10 sporazuma o saradnji kao i zajednička deklaracija kojom 16 glavnih gradova zemalja Srednje i Istočne Evrope i Kine definišu zajedničke prioritete, samo su neki od rezultata dvodnevnog foruma glavnih gradova, čiji je domaćin bila Podgorica. Ovo je najznačajniji međunarodni događaj za uspostavljanje poslovnih veza naših privrednika sa predstavnicima zemalja Centralne i Istočne Evrope i Kine sa širokim spektrom mogućnosti za više oblika saradnje. Ovo je inače drugi sastanak predstavnika ovih gradova. Osnovna svrha foruma je promovisanje održivog razvoja glavnih gradova, poboljšanje životne sredine, upravljanje u ruralnim oblastima. Uspostavit ćemo udruženje akademskih institucija, biznis asocijacija. Sve to, vjeruje crnogorski premijer, ohrabriće kineske kompanije da direktno ulažu u Crnu Goru i ovaj dio Evrope. Našim privrednicima sugeriše da iskoriste priliku i doprinesu uvećanju razmjene, prije svega izvoza. Izgradnjom autoputa koji gradimo u saradnji sa kineskim partnerima i povezivanjem Luke Bar sa ključnim koridorima i tržištima centralne i istočne Evrope, dodatno ćemo osnažiti našu poziciju i postati jedan od saobraćajnih i logističkih čvorišta na trasi preko koje će se obavljati trgovinska razmjena Evrope i Kine. Gradonačelnik Sarajeva kaže da ovaj prostor iz Kine posmatraju kao dobru priliku za saradnju, ali i da ga tretiraju kao cjelinu. Zato misli da turizam i uslužne djelatnosti treba da budu u fokusu glavnih gradova regiona kada je u pitanju kinesko tržište. Turizam je broj jedan oko koje se svi danas ovdje okupljamo, jer zaista kada jedan turista iz Kine dođe u ovaj dio, u ovaj region, nije logično, a ne ponuditi mu posjetu svim ovim državama koje su danas tu. Da sagledaju šta su uradili od svega što su dogovorili, gradonačelnici 16 glavnih gradova i Pekinga imaće priliku naredne godine u Beogradu, koji je domaćin sljedećeg foruma. Prvi čovjek Beograda kaže kako je važna saradnja svih gradova s Pekingom. Ukoliko nastupimo zajedno, interesantniji smo za ovu zemlju koja je najveća ili jedna od najvećih i najrazvijenijih na svetu. Srbija je jedina zemlja u Evropi koja je početkom ove godine uvela bezvizni režim za kineske građane. Da smo to pametno i dobro uradili govori i činjenica da već u prvih 6 mjeseci imamo preko 130% više kineskih turista u našoj zemlji nego što je to bilo u istom periodu prošle godine. Održan je i biznis forum na kome je učestvovalo blizu 200 privrednika.